BH tim na takmičenje u Mađarsku šalje ekipu od 33 učesnika, od čega 13 sportista, 5 trenera i pomoćno osoblje. Nastupit će u 5 sportova i to u košarci, biciklizmu, atletici, plivanju i judovu. Na programu će biti ukupno 10 sportova na predstojećem EF-u 2019. godine, a BH tim ima predstavnika u 5 sportova. Ja sam uvjeren da sportska javnost sigurno još uvijek ima u svom pamćenju briljantan nastup naše mlade košarkaške reprezentacije od Tbilisija prije 2 godine, kada se osvojili zlatnu medalju, a po vjerovanju ljudi iz Košarkaškog saveza, ova generacija ne zaostaje ništa iza one generacije koja je osvojila zlatnu medalju. Svi ovi mladi sportisti i sportiskinje imaju status olimpijski nada i mi smo u Olimpijskom komitetu uvjereni da uz jedan naporan, temeljit, stručan rad, kada pređu u seniorsku konkurenciju, da će imati veoma uspješnu karijeru, a neki od njih će sigurno zaslužiti svojim radom, zalaganjem i postizanjem vanrednih sportskih rezultata da budu učesnici i takozvane velike olimpijade, što im mi od srca želimo. Prvi nastup će zabilježiti košarkaška reprezentacija, čija je utakmica na programu u ponedjeljak 24. jula protiv selekcije Finske. Najmlađi sam član ove ekipe, velika mi je čast što sam dio nacionalnog tima. Trenirali smo 10 dana veoma napornim uslovima, imali smo veoma dobre uslove. U Mađarsku idemo s ciljem da uzmemo zlatnu medalju. Treniram judo, naš tim je imao protekle pripreme u Banja Luci sa seniorskom reprezentacijom Bosne i Hercegovine. Na EOF idemo da ostvarimo što bolje rezultate i da našu zemlju predstavimo u što boljem svjetlu. Ja predstavljam plivački dio reprezentacije koji se sastoji od 3 člana. Volio bih da kažem da su sva 3 člana vrlo iskusna u nastupanju na većim takmičenjima, jer sva 3 člana su rekorderi, višestruki rekorderi Bosne i Hercegovine. Osvajači smo medalja na mediteranskim igrama, to jest na Komen Kupu, prošle i pretprošle godine. I jedan član nam je uzeo zlatnu medalju na centralnim evropskim igrama. U mađarskom gradu Đeru boravit će i 7 predstavnika EOF-a 2019. Sarajevo, Istočno Sarajevo, u okviru kojeg će vršiti monitoring svih segmenata organizacije i usvajati nova znanja velikih sportskih takmičenja kako bi bili što bolji domaćini 14. zimskog EOF-a 2019. godine, koji se održava u Sarajevu i Istočnom Sarajevu.